Među najvećim poreskim dužnicima u Srbiji i privrednim subjektima, prema podacima objavljenim na sajtu Poreske uprave Republike Srbije, i dalje je Lifam AD u stečaju, iako je nedavno u našem programu Mitar Bursać, stečajni upravnik Lifama, negirao da postoji toliki dug za porez. Poreska uprava je na svom sajtu u delu pravna lica u stečaju ili u postupku likvidacije objavila da Lifam AD duguje oko 1.907.000.000 dinara. Među aktivnim privrednim subjektima Master Cosmetics d.o.o. iz Stare Pazove duguje za porez 76.000.000 dinara. AD Mitrosrem iz Sremske Mitrovice nešto manje od 137 miliona, a Vulin Komerc iz Rume oko 56 miliona dinara. I dalje je apsolutni rekorder u dugovanjima poreskoj upravi Zastava automobili sa preko 5,5 milijardi dinara duga. Pored Lifama u kategoriji pravnih lica u stečaju ili likvidaciji, za porez duguje oko 262 miliona dinara Ciglana Branko Bajić iz Inđije, Novi drvni kombinat iz Sremske Mitrovice nešto manje od 142 miliona, a Udarnik AD iz Stare Pazove također u stečaju oko 26 miliona dinara. U kategoriji preduzetnici samostalna zanatska radnja Piramida iz Sremske Mitrovice duguje oko 22,5 miliona, trgovinska radnja Market Mara iz Starih Banovaca oko 15 miliona, a samostalna trgovinska radnja pogrebne opreme Suza iz Novih Banovaca oko 5,5 miliona dinara. Inače, Poreska uprava uputila je ovih dana javni poziv građanima i privrednim subjektima da se uključe u zajedničku borbu protiv sive ekonomije i za uvođenje fiskalne discipline. Oni koji posluju ilegalno pozvani su da legalizuju svoje poslovanje uz olakšice za novo zaposlene radnike, a u pozivu je istaknuto da su propisane visoke kazne za neprijavljivanje radnika kao i za neizdavanje fiskalnih računa.